Gradski trg u Tutinu, odnosno zgrada Doma kulture, prije par dana osvanula je uljepšana prvim muralom urađenim u našem gradu. Grupa mladih entuzijazista na čelu sa arhitektom Almirom Rizvanovićem osmislila je cio projekat i uspješno ga realizovala. Da bi jedan mural ugledao svjetlo dana, potrebno je puno planiranja, energije i podrške. Zbog toga se želim zahvaliti nekim ljudima koji su učestvovali u ovom projektu, prije svega Kancelariji za mlade Tutin koja nam je obezbijedila farbe, lakove, projektor i tako dalje. Zahvaljujemo se i arhitektici Sajmi Šaljić koja je pomogla pri planiranju ilustracije, a također i timu arhitekata ICEN, koji su ilustraciju prilagodili dimenzijama zida. Aldinu Drekoviću koji je sa nama pripremao podlogu za rad, a najveća zahvala ide onima koji su odradili najveći posao sa četkicom u rukama, rekao je koordinator ove akcije Almir Rizvanović. Na muralu se nalaze neki od poznatih objekata u našem gradu, a u njega je ugrađen i grb opštine Tutin. U narednom periodu još nekoliko lokacija u užem centru grada dobit će slične grafite po idejama ovih mladih i talentovanih ljudi sa kojima se Tutin ponosi.